istovremeno slijediti i srce i um je moguće, a kad se spoje pamet i snaga, više nema kompromisa. Sve što tada želite je samo biti još bolji. Otkrite najbolju C-klasu do sad uz četverogodišnje jamstvo i novu generaciju Intelligent Drive sustava koju čini još sigurnijom. Nova C-klasa s Mercedes MI sustavom već od 233 000 kuna. Uvijek teži boljem.